Dušan Vujović je na konferenciji za novinare u Savezu ekonomista Srbije posle sastanka predsjednika Vlade Republike Srbije Aleksandra Vučića sa ekonomistima, privrednicima i bankarima rekao da je planirano da do 11. avgusta budu poznati i na nivou vlade svih ministarstava i sa Međunarodnim monetarnim fondom dogovoreni svi parametri rebalansa budžeta. Što se tiče rebalansa budžeta, to je prvi korak u krupnoj fiskalnoj konsolidaciji. Do 11. augusta planiramo da sve parametre rebalansa budžeta imamo već na papiru i da budu dogovorene i sa drugim ministarstvima i na nivou vlade, odnosno dogovorene sa Međunarodnim monetarnim fondom. Plan je da rebalans bude u Skupštini najkasnije 15. septembra i da bude usvojen u toj nedelji od 15. do 19. septembra. Šta će taj plan doneti? Prvo, kao i do sada, on će iskazati sve troškove, sve gubitke, iskazat će i neke mogućnosti na strani prihoda. Jako je važno da u rebalansu obezbedimo dovoljno sredstava da se ove strukturne mere koje sprovodimo mogu realizovati. Znači, dovoljno sredstava za socijalne programe, dovoljno sredstava da se nastavi politika davanja stimulacija po standardima, po našim zakonima i standardima Evropske unije na privlačenju novih investitora. Isto tako želimo tim budžetom da stavimo polaznu tačku na trogodišnji program. Znači, plan je da se sa fondom pregovara trogodišnji program. Program o kojem mi govorimo je program koji ravnomerno stavlja teret na sečenje troškova, na prihodnu stranu i smanjenje troškova, odnosno postizanje veće efikasnosti u javnim preduzećima. Da bi se takav program realizovao, ne može se ići na jednogodišnji program kao ranije, nego se mora ići na 3 godine. Taj fiskalni brod i privreda Srbije može za 3 godine da se vrati i ostvari iste one ciljeve koje smo postavili prilikom naimenovanja vlade krajem aprila meseca. Znači, mi ostajemo na tome da imamo fiskalni deficit kao udeo društvenom proizvodu oko 3-4% do kraja 2017. godine, ali želimo putanja da bude takva, da bude socijalno, ekonomski, politički podnošljiva, da stvori uslove za investiciju i oživljavanje privrednog rasta. Samo u primjerima koje smo danas spominjali, postoji prostor da se privredni rast ubrza za 1-2%, ali to nije nešto što će biti samo po sebi da se desi. Ministar Dušan Vujović je istakao da je važno da se rebalansom budžeta obezbedi dovoljno sredstava za realizaciju strukturnih mera, odnosno za socijalne programe, nastavak politike davanja stimulacija, kao i privlačenja novih investitora. Vujović je naglasio da je rebalans prvi korak u krupnoj fiskalnoj konsolidaciji i ponovio da će se vlada truditi da plate i penzije ne budu smanjene više od 10%. Smanjenje plata i penzija, mogu sad da kažem otvoreno, pokušat ćemo da ne bude ni za cent više, ni za dinar više od 10%. 10% plata, 10% penzija, rebalans će precizirati te svote, znači samo deo troška reforme će biti na platama i penzijama, sve ostalo želimo da uštedimo na otvorenoj borbi protiv sive ekonomije, posebno šverca cigareta i duvana, gde se ogromne akcize, carine i porezi, porez na novostvorenu vrednost gubi, u oblasti povećanja efikasnosti javnih preduzeća, gde postoji ogroman prostor da se smanje gubici u prenosu energije, koji su 18%, da se poveća stepen naplate potrošene električne energije, koja je trenutno 84%. Kad umnožite te dve cifre, dobijete da Srbija 1/3 proizvedene energije baca. Odnosno, za nju ne dobija novac, za nju budžet ne dobija prihod, preko EPS-a, naravno. Mislim da samo ta ušteda možda nam donese više nego dovoljno sredstava da u prvoj godini ostvarivanja plana u 2015. godini budemo na punoj liniji dostizanja cilja za 2017. Ministar Vujović je poručio da će partijski i drugi neekonomski interesi morati da se sklone pred zahtevima da Srbija ostvaruje efikasnost i da su, ako to narod i ova zemlja ne želi, neminovni bolni rezovi. Možemo da postignemo mnogo upravo tamo gde nikoga ne boli i da tako ostavimo prostor da budžet može da se koristi za školstvo, zdravstvo, penzije, plate, rekao je ministar Dušan Vujović.